Dobroveče, poštovani gledaoci, Vi pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. U nastavku vijesti koje su obilježile dan. Gradska uprava raspisala dva javna poziva za poticaju poljoprivredi. Ovogodišnji Zenica Summer Fest ulazi u svoj vrhunac. Večeras nastupa Harima Tahari. Nogometaši Čelika u nedjelju počinju novu sezonu. Gradska uprava nedavno je raspisala dva javna poziva za poticaj poljoprivrednih proizvođača i to za nabavku nove mehanizacije, priključaka aparata i druge opreme u poljoprivredi kao i proizvodnju krmnog bilja. Grad Zenica i ove godine sufinansira nabavku nove mehanizacije, priključaka aparata i druge opreme u poljoprivredi. Za ove namjene iz gradskog budžeta izdvojena je 14.000 konvertibilnih maraka. Pravo učešća imaju Svi poljoprivredni proizvođači koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava, odnosno registar klijenata, da imaju mjesečna primanja do 500 konvertibilnih maraka, da nisu koristili ovu vrstu poljoprivrednog posticaja u 2020. godini, osim onih poljoprivrednih proizvođača koji su ovaj, kupili UV plastične folije za plastenike. Što se tiče posticaja za proizvodnju krmnog bilja, procedure su iste s tim što poljoprivredni proizvođači moraju imati zasađena od 3 do 20 duluma bilja. Ukupna namjenjena sredstva za ova dva javna poziva su 22.000 konvertibilnih maraka, a rok za podnošenje zahtjeva je 1. septembar. Obrazci za prijavu se mogu preuzeti na infopultu ispred gradske uprave. Za Zenica Info, Belinda Dorić. U okviru programa Ljeto u biblioteci danas je počela radionica engleskog jezika za djecu u Radakovu. Radionica će se održavati do kraja ljetnog raspusta svakim petkom u 11 sati i trajat će sat vremena. S obzirom da je ograničen bio broj, dakle zbog svih mjera zaštite, prijavilo se 15 polaznika i to su uglavnom djeca prvi i drugi razred, dakle do negdje do osme godine. Budući da su to djeca prvog i drugog razreda osnovnih škola, oni još uvijek po nastavnom planu i programu nemaju predmet engleski jezik. Ali svakako će im biti velika prednost kad u trećem razredu počnu da imaju časove engleskog jezika. I ono što sam mogla primijetiti je da teže im ide pisanje i čitanje općenito na bosanskom jeziku, tako da im ovo veoma, veoma mnogo pomaže. I nadam se da će prvo pokupiti najbolja iskustva, da će im biti lijepo, da će se zabaviti, naravno da će naučiti nešto. Djeca su danas učela osnove, to jest kako se predstaviti na engleskom jeziku. To je čisto ja pišem, čitam, izgovaram i ja oni za mnom ponavljaju. Ali svakako planirala sam u idućoj radionici da ubacim neku pjesmicu, pa možda čak i priču. Sve shodno to mi koliko želi i naravno koliko mogu da shvati, sa obzirom da se još uvijek mali zahvaljujući radionicama djeca čisteći nova znanja družiti se i zabaviti za Zenica info Begzada Mančuka. Muzika i mentalno zdravlje nazivi okruglog stola održanog danas u Family centru Ekran Zenica Muzika i mentalno zdravlje nazije okruglog stola održanog danas u Family centru Ekran Zenica Ovo je četvrti okrugli sto koji se tradicionalno održava u sklopu Međunarodnog tamburaškog festivala u organizaciji Gradskog umjetničkog društva Filigran Zenica. U radu do sadašnjih okrugli stolova, kao i ovogodišnjeg, sudjelovali su stručnjaci, brojni muzički stvaraoci i radnici u oblasti kulture, te animatori iz kulturno-umjetničkih društava sa područja grada Zenice. U okviru teme je razgovaralo se o muzici i njenom uticaju kako na zdravlje, tako i na razvoj mladih osoba, njihovo usmiravanje i profilisanje. Učesnici smatraju da muzika danas ima se već u primjenu u medicini, ali i da bi se trebalo češće održavati edukacije i radionice raznih tipova. Na okruglom stolu učestvovali su Salih Čajdrić, jedan od najstarijih tamburaša u Zenici, Melih Karan, predsjednik Gradskog umjetničkog društva Filigran te Leonid Bilić Tamburaš. Na kraju druženja upriličena je i dodjela zahvalnica. Peti međunarodni tamburaški festival Zenica 2021. godine, nakon niza pratećih manifestacija, biće završen u nedjelju 15. augusta nastupom tamburaških sastava iz Vareša, Fojnice, Kreševa, Zenice i Crnogorskih tamburaša iz Bijelog polja. Specijalni gost ovogodišnjeg festivala je Sarajevska interpretatorka starogradskih pjesama i sevdalinki Vesna Hadžić. Festival će se održati na otvorenoj gradskoj pozornici trga Alije Izadbegović sa početkom u 20 i 30 sati. Ovogodišnje izdanje Zenice Summer Festa ulazi u sami finiš. Večeras će publiku na trgu Ali Izetbegovića zabavljati regionalna zvijezda Harima Tahari. Tim povodom održana je preskonferencija. Veoma mi je drago što večerašnjim koncertom mogu da vratim povjerenje zeničke publike prema meni i mom dugogodišnjem radu. Nadam se da će se skupiti više generacija i da će večeras biti veselo, kazao je tokom preskonferencije Harima Tahari. Ja sam već pjevao više puta u Zenci, tako da sada ne sve ne evociram tako lijepe stvari. Bolje je da se sve to pretoči u večerašnju noć, za koju mislim da će biti kruna festivala i svaka čast da u ovoj našoj državi koja je na klimavim nogama ima ovako dobri inicijativa da se ide u veselje, da se ide u, u, u pjesmi, u filmu, u sportu, sve ono što je nekada krasilo ove prostore i treba zahvaliti i čestitati ljudima koji ovo imaju snage da organizuju. Kako je najavio, tokom večerašnje koncerta proći će kroz cijeli opus svojih pjesama koje je snimao u proteklih 40 godina. Ovogodišnji Zenica Summer Fest je organizovan u veoma kratkom roku. Za svega dva dana organizovan je spektakularan program. Ponosni smo što smo ove godine mogli ugostiti zvijezdu poput Harije Mata Harija, poput Dženana Ončarevića, Mire Medunjanin, Amela Ćurća i mnogih drugih zemljičkih, dakle ne smijem izostaviti Hakalu i Nihada Fetića Hakalu i Mirzu Šuta koji su izveli fenomenalni koncert svjetski a naši. Dakle imali smo jako kvalitetne sadržaje koje smo organizovali u veoma kratkom roku. Jedan od programa koji je privukao dosta pažnje tokom festivala bio je nastup članova plesno-modnog studija Shadows. Prvi čovjek ovog kluba, Semir Šerice, je zahvalio organizatorima na pruženoj prilici da nastupe, te istakao kako su se potrudili da naprave program koji će privući dosta publike. Još jednom se zahvaljujem organizatorima Zenca Summer Festa što su i ove godine, kažem, kao i svake pružnim klubu, povjerenje da pokažemo ono što znamo. Ovaj festival je postao tradicija i brend, tako da organizacijani odbor nije propustio priliku da ove godine organizuje festival u pravom obliku, smatra su Meo Mojkanović, pomoćnica gradonačelnika. Ovo je zaista jedan brend koji kako promoviše grad, tako promoviše izvođače, stvara dobra prijateljstva, evo to ste već čuli, e, dakle i gospodin Varešanović je to spomenuo, dakle to je zapravo naš cilj, da mi spojimo ljude, da pružimo dobru zabavu i sve sadržaje naravno omogućimo besplatno našim sugrađanima. Večeras o 20 sati i 30 minuta na trgu Ali Izetbegovića nastupa Harima Tahari, a sutra od 18 sati na istom mjestu je program za najmlađe, šetnica osmijeha. Organizatori su pozvali sve roditelje da dođu i zabave se sa svojim mališanima. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Amira Medunjanin i Boško Jović 11. večer Zenice Festa počastili su zeničku publiku koncertom o kojem će se još dugo pričati sevdah i klasična gitara i oduševljena publika. Detalje pogledajte u prilogu. Amira Medunjanin, diva sevdaha, kojoj ne treba posebna najava. 11. u večer Zenica Summer Festa počastila nas i nastupom o kojem će se dugo pričati. Bosanska Billy Holiday u Zeničku čaršiju unijela duh sevdaha i poklonila noć za pamćenje. Dio ove magične atmosfere, kao i amirne riječi, dijelimo sa vama. pjesma, nama je muzika, nama je sviranje, pjevanje za ljude, druženje s ljudima, život. A, ko nekom je za disati, jesti. Je li vam ova pandemija poslužila kao inspiracija možda ili vas ipak sputavala? Pa sputavala nas i nismo mogli ono, putovati, nismo mogli negdje ići cijela moja ekipa, ali... Ali konkretno meni je poslužila kao inspiracija, ja sam svašta namaštala u bosanskom svom loncu, nekakvi novi projekata, tako da Iskoristila sam taj period što je nemoguće, poslije 18 godina ja to nisam imala kod mene, non stop trčvamo vamo, trči tamo. Tako da sam iskoristila ovo vrijeme za nakovac svašta u, u loncu. Če svako nađe za sebe nešto, ja zato volim festivale i zato stvarno od, od srca hvala i poziv, na pozivu koji, koji je stigao, jedva smo mi uklopili datume jer mene nema. Ja sam sasvim slučajno jedan dan se potrafila u Bosni, sutra već ujutro idem za krk. Uz predivnu Amiru nastupao je i renomirani gitarista, naš sugrađanin Boško Jović. Boško je nastupao kao klasični gitarista diljem svijeta, a za Zenica Summerfest vratio se u rodni grad i očarao publiku svojom virtuoznošću. Zenica Summerfest zaista nudi nešto za svači ukus. Sinoć smo putovali kroz vrijeme u stare sevdalinke, a večeras plivamo u drugim muzičkim vodama. Za ljubitelje nešto bržeg ritma sa vama je legendarni Hari Matahari na trgu Alije Izetbegovića u 20 sati i 30 minuta. Povedite vašu lejlu i budite dio najljepše zeničke ljetne priče. Zeničkog pisca, inače člana društva pisaca Bosne i Hercegovine, Abida Jarića, nedavno je stiglo još jedno priznanje o njegovom stvaralaštvu. Jarićeva kratka priča Gorki okus krajolika na Međunarodnom festivalu kratke književne forme Zaton dobila je drugu nagradu i to u jakoj konkurenciji. Organizator Međunarodnog festivala kratke književne forme Zaton bile su nevladine organizacije 21. maj iz Bijelog polja i odgovori Play iz Podgorice. Nagrade su uručene za kratku priču, poeziju i aforizam, a ove godine prispjelo je preko šestotina radova, dok je žirijem predsjedavao profesor dr. Almir Vašović, poznato ime u književnosti posebno Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Upravo ta činjenica, kao i veliki broj prispjelih radova na konkurs za ovaj festival, dovoljno govore o vrijednosti ove nagrade. Pa tako bi trebalo i cijeniti. Ja zaista ne znam koliko je u tom obimu došlo kratkih priča, ali vjerovatno je to velik broj i svakako da laska autoru, svakom autoru, ako njegova priča, odnosno rad, bez obzira čemu se, o čemu se radilo, uđe u ožu, užu konkurenciju, a kamoli da se ovako na jednom prestižnom konkursu koji je međunarodnog karaktera dobije i nagrada. Eto, ja sam imao sreću da ne kažem nešto drugo, jeli znanje, umjeće i tako dalje, jer i sreće treba malo imati na tim natječajima. A sreća zavisi od ukusa ljudi koji je vaš rad, da moja priča Gorki okus krajolika dobije drugu nagradu u konkurenciji kratke priče. Priča je pisana kao sjećanje na rodno mjesto, a radi se o složenoj kompoziciji. Autor kroz sjećanje jednog dječaka priča o gradu u kojem se rodio i kojeg poslije rođenja nikada nije vidio. A pisac je, kako kaže, pokušao živjeti neke detalje i fragmente iz života tog vremena i tih ljudi. Međutim kad dolazi u taj kraj, u to Glogovo, bivše Glogovo, dakle Gradić u kojem je rođen, ništa ne prepoznaje, a logično je da ne prepoznaje jer je tu samo rođen. Međutim, i od onoga što bi mogao prepoznati, a u vezi je sa pričom njegovog oca, sve je iščezlo jer na mjestu tog grada sada se nalazi jedna ogromna voda, jedno jezero koja je sve pokrila. Ugrađeni su tu i određeni fantastični elementi u narativ, među kojima je završetak priče najupečatljiviji mislim da je ta poanta u dobrom mjeri odlučila o vrijednosti ove priče do jedne halucinantne slike kada iz te vode se oglašava zvono sa zvonika potopljene crkve i taj dječak, sada zreo čovjek, pita se kome sada zvoni i mislim da je to jedna svojvrsna poruka. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Utakmicom protiv Stupčanici, nogometaši Čelka otvorit će takmičarsku sezonu u drugoj ligi centar. Nakon što su se prošetali kroz kantonalnu ligu, slijede nova iskušenja na putu povratka u društvo najboljih. U pripremnom periodu Čelka je uspješno odigrao više kontrolnih utakmica. Uprava i stručnih štab su doveli ciljana pojačanja. Vardo, Isakuć, Žuna i Sivac. Ambicije uprave, stručnog štaba i igrača su vrh tabele i prvo mjesto koje vodi u federalnu ligu. Mi smo uh, većinu igrača od prošle godine, odnosno uh, igrača koji su završili u prošlu polosezonu nastojali da zadržimo. Od novih igrača smo tražili, tražili igrače koji će nam pomoći striktno u ovoj ligi, jer smo svjesni da je ova liga mnogo zahtjevnija od, od, od ove u kojoj smo igrali kantonalne prije. Doveli smo ciljano igrače na, na pozicije stopera, Ladna Isakovića, doveli smo Vardu na, na, na poziciji veznog igrača i doveli smo vratili smo odnosno Žunu i Sivca na poziciji vezno igrača, isto i krilnog napadača. U prvom kolu Crvena Crni će ugostiti ekipu Stupčanice koja je uz Čelik i još neke timove glavni konkurent za prvo mjesto. Sigurno da Čelik ulazi u ovu ligu, da će ova liga biti zanimljivija puno više, da je jedan najveći ton moguće u, u, od postojanja ove lige, jer dolazi, dolazi klub koji je ne samo u Bosni nego u širem regionu, poznati, popularan, dolaze navijači znači, i to će nam dati, dati ovaj, jedan dio pritiska jer moramo da opravdamo ovaj grb što nosimo na sebi i dres i sigurno da, da, ovaj, da ćemo nastojati da to napravimo. Mladi nogometaš Haris Šehić optimista je pred početak ligi. Mi ćemo svaku utakmicu o, davati 100% od sebe, to vam garantujem pred ove ekipe. <kuh> Dobro smo radili čitav ovaj pripremni period. Uh, uz uh, Nurkovića i Pavleta uh, dobro su nas prijemili i ako Buda mislim da bi trebalo biti to, to da bi mi iz utakmice u utakmicu trebali ići na pobjede Uteknica Čelik-Stupčanice igra se u nedelju 15. augusta na Kamberovića polju sa početkom u 17. sati. U Čeliku su pustili u prode ulaznice za uteknicu protiv Stupčanice, ali i sezonske karte. Zbog velikog broja navijača u inostranstvu pokrenuli su i donatorske ulaznice putem online oficijalne stranice nogometnog kluba Čelik. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u večerašnjem centralnom izdanju Zenica Infa. Ostale aktualnosti potražite na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.